Implementacijom zajedničkog i harmonizovanog vodoprivrednog informacijnog sistema na državnom nivou, kapacitet vodoprivrednog sektora je u informaciono-komunikacijonom pogledu značajno povećan. To će sigurno pomoći da se podigne nivo poverenja i sigurnosti kada je u pitanju javnost, koja ima potrebu razumevanja i uvida u sveukupna nastojanja i rad vodoprivrede u Republici Srbiji. Projekat uvođenja vodoprivrednog informacijonog sistema u Republici Srbiji omogućio je izradu i implementaciju informacijonog sistema za sveobuhvatno i jedinstveno praćenje i upravljanje vodnim resursima u Srbiji. Bez vodoprivrednog informacijonog sistema ne može se danas raditi u oblasti vodoprivrede. Projekat je realizovan u okviru programa pomoći Evropske unije Republici Srbiji. It is vital to have instruments to help all parties to take decision in common. Glavni sveobuhvatni cilj projekta je bio da se ojača zaštita vodnih resursa, kvalitet voda i javnog zdravlja. Posebni ciljevi projekta jesu sledeći: jačanje kapaciteta Republičke direkcije za vode i javnih vodoprivrednih preduzeća u cilju poboljšanja upravljanja vodnim resursima, poboljšanje pristupa podacima i informacijama vezanih za vodne resurse, unapređenje razmene podataka vezanih za vodne resurse među institucijama, čime će se doprineti zajedničkom upravljanju. Sa izradom projekta započelo se 8. januara 2007. godine, a završava se 8. januara 2009. godine. Do 1. septembra 2008. godine realizaciju projekta je pratila Evropska agencija za rekonstrukciju, a kasnije upravljanje preuzima delegacija Evropske komisije u Republici Srbiji. Projekat je implementirao konzorcijum sastavljen od tri partnera: Eptisa International, Španija, vođa konzorcijuma, Institut za vodoprivredu Jaroslav Černi, Srbija, i Danski hidraulički institut, Danska. Uložena sredstva u iznosu od 2 miliona evra su nepovratna, a direktni korisnici rezultata projekta su Republička direkcija za vode Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i javna vodoprivredna preduzeća Srbija vode i Vode Vojvodine. With the new water management information system, Serbia received a state-of-the-art tool. Smatram da će vodoprivredni informacijani sistem sa podacima koji pokrivaju kompletnu teritoriju Srbije bitno doprineti lakšem i boljem planiranju i samim tim razvoju vodoprivrede u Srbiji. Tokom izrade VIS sistema, posebna pažnja je posvećena pružanju podrške glavnim aktivnostima koje su regulisane u Zakonu o vodama. Iako implementacija okvirne direktive o vodama, direktive o poplavama i drugih direktiva nije obavezna za Srbiju u ovom trenutku, u okviru VIS-a obuhvaćeni su i oni elementi koji će u tom smislu biti od velike pomoći u budućnosti. Očekuje se da će obaveze vodoprivrede Srbije u procesu pridruživanja Evropskoj uniji značajno rasti, i to ne samo kao rezultat obaveza koji proizilaze iz implementacije navedenih direktiva. Ono što smo mi u svakom trenutku želeli jeste da u stvari postoji povezanost aplikacija međusobno i da to bude na jedinstvenoj platformi. Kroz projekat je izrađena metodološka i konceptualna osnova sistema. Projektovana je prostorna geografska baza vodoprivrednih podataka, izrađeni su programi, aplikacije i sistemi za podršku odlučivanju i ugrađeni su u informacijonu i komunikacijonu tehnologiju koje su institucije korisnici VIS-a, Republička direkcija za vode i javna vodoprivredna preduzeća Srbija vode i Vode Vojvodine, nabavile i instalirale tokom realizacije projekta. I'm very proud to observe that finally the Republic of Serbia will have a system that will allow the country to fulfill its many international reporting obligations in the field of water resources management. Modelom prostornih podataka obuhvaćeni su svi aspekti vodoprivredne delatnosti.
površinske i podzemne vode, vodoprivredni objekti i sistemi za zaštitu i korišćenje voda, zaštitu od štetnog delovanja voda, melioracije, eksploatacija peska i šljunka, erozija, havarijska zagađenja, monitoring količine i kvalitet površinskih i podzemnih voda. Postavljanje realizacije vodoprivrednog informacijonog sistema je izuzetno značajna za vodoprivredu Srbije, kako za Republičku direkciju za vode koja je direktan korisnik tog projekta, tako da i za sve ostale institucije koje su tokom realizacije projekta postali aktivni učesnici. Započeli smo sa nekim skromnim ljudskim resursima, što je po nama ili po meni lično jedan od osnovnih elemenata za uopšte implementaciju vodoprivrednog informacionog sistema u ovoj oblasti. Podaci su u prostornoj bazi podataka podeljeni na topografske i tematske, a po tipu na vektorske i rasterske, alfanumeričke i slikovne. U model su uključeni i drugi podaci koji nisu direktno u nadležnosti vodoprivrede, ali su bitni za sagledavanje stanja i upravljanje vodnim resursima. Ovo je projekt koji, prema mojim saznanjima, se radi najmanje 30 godina, a možda i duže. Do sada nije urađen jer se nisu stekle sve neophodne okolnosti. Sada su se te okolnosti stekle, uradili smo ga i to je, ja mislim, osnova za bilo koji projekt u oblasti vodoprivrede. Na taj način su informacije svima dostupne, informacije su, da kažem, jednoznačno određene, nema različitih informacija i sve što je sada još preostalo, to je da taj sistem počnemo da primenjujemo. Jer ako ne budemo ga primenjivali, kao da ga nismo napravili. Tokom samog ovog posla mi smo neke stvari i u našim institucijama pretresli, doveli na nivo onoga šta nam je značajno, shvatili koje informacije ko od nas na kakav način treba i mora da unosi u taj sistem i da razmenjuje sa drugima. U buduće ćemo sa kolegama iz ostale dve institucije gledati i definišemo i nove projekte i razvijati vodoprivredni informacijski sistem na taj način da u potpunosti zadovolji sve potrebne kad je pitanje vodoprivrede. Pre svega, u celoj vodoprivreda Srbije će, da kažem, govoriti jednim jezikom, a s druge strane, taj jezik je i jezik kojim se govori i u evropskim direktivama o vodama, odnosno jezik kojim se govori u zemljama Evropske unije. Now Serbia has a water information management system in place, and let's hope that very soon Serbian citizen will see the benefits of it. Razvojem i implementacijom VIS-a projektna misija je završena i ispunjeni su uslovi za korišćenje savremene informacione i komunikacione infrastrukture za upravljanje vodama u Srbiji. VIS je spreman da primi i obradi velike količine podataka, da pretvori sirove podatke u informacije i znanje i da zadovolji sveobuhvatne informacione zahteve vodoprivrede u Srbiji kao nikada do sad. Ključ daljeg uspeha VIS-a i vodoprivrede je sada u rukama vlasnika i korisnika VIS-a, Republičkoj direkciji za vode i javnim vodoprivrednim preduzećima Srbija vode i Vode Vojvodine. The representatives of the European Commission in Serbia, the management and the staff members of all the beneficiary institutions, the team leader and the other members of the expert team, they have all made a huge effort so that this project is finishing now with exceptional results. The establishment of a water resource management information system in the Republic of Serbia was funded by the European Union through the European Agency for Reconstruction to help protect the environment and the health of current and future generations here in Serbia and elsewhere in Europe.